Trećina odraslih stanovnika Srbije puši, a u skoro polovini domaćinstava pušenje je u potpunosti dozvoljeno, saopštio je Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Broj osoba koje godišnje umiru zbog globalne epidemije upotrebe duhana mogao bi da se poveća na 8 miliona do 2030. godine. Dodaje se da pasivni pušači udišu oko 4000 istih hemikalija kao i pušači. Jedan sat proveden u društvu pušača predstavlja oko 100 puta veći rizik od nastanka raka pluća u odnosu na 20 godina provedenih u zgradi od azbesta. Rizik nastanka raka pluća kod nepušača izloženih duhanskom dimu veći je od 20 do 30%, dok je rizik nastanka bolesti srca povišen za 23%. Djeca su pod posebnim rizikom od izloženosti duhanskom dimu. Pasivno pušenje kod djece ima brojne posljedice, između ostalog češće su infekcije disajnih organa, bronhitis i upala pluća. Svake godine više od 5 miliona ljudi umire od srčanog i moždanog udara, raka, plućnih i drugih bolesti koje su povezane sa upotrebom duhana. Uprkos svemu tome, pušači se teško odriču ovog zadovoljstva. Pušim 30 godina, a jednu kutiju cigara dnevno, 24 sata. Znate li koliko je štetno pušenje? Pa zavisi, to najverovatnije zavisi kako i kome, meni mnogo malo smeta stvarno. Jeste li razmišljali da prekinete da pušite? Ne. Zato što se brzo gojim, stane čovjek da jede, malo više, a volio bi da ne idem na prijet. Od 4. razreda osnovne škole pušim. Pokušavao sam da batalim, bolesnik sam, imao sam 3 srčana udara, 3 moždana. Zabranjuju mi doktori svi, ali ja volim cigaru, no život i sve i gotovo, nema šta. A nepušači pak kažu da je bez duhana mnogo bolje. Pušio sam 30 i nešto godina, ali sam uvek bio aktivan što se tiče sporta, rada. Međutim, osjetio sam da mi smeta, ne sada da mi posebno, nego uvek. A mogu vam reći jedno, 2,5 mjeseca sam batalio cigarete, osjećam se kako da vam kažem, preporođen. Jednostavno, smeta svakom. I kogod priča da ne smeta, taj se grdno vara. Ja bih preporučio svakom, posebno danas, dane pušača, duvanskog dima i svega, da podhitno batali. Može samo dobra volja, reši čovjek i problema nikakvih nema. Mislim da je loše. Kod ljekara nisam bio nikad i mislim i dalje da pušit neću. 54 godine imam, ljekar ne znam šta je i to toliko. Nacionalni dan bez duhanskog dima tradicionalno se obilježava 31. januara, a ovogodišnji slogan je domaćinstva bez duhanskog dima.